Grad Bijeljina je iz budžeta izdvojio ove godine 80.000 maraka za bespovratno finansiranje poslova koje će pokrenuti mladi ljudi ili teško zapošljiva lica starosti preko 40 godina. Za sve prijavljene obezbeđena je besplatna obuka na Državnom fakultetu u Bijeljini. Uslov za konkurs je bila samo prijava i predaja osnovne lične dokumentacije Odjeljenju za lokalni i ekonomski razvoj i evropske integracije. Interesantno je da je i pored obećanja novčane ponude od 8.000 maraka od 50 predviđenih mjesta popunjeno tek 28. To je u suštini, ja bih rekla, nastavak jednog projekta koji smo realizovali prošle godine vrlo uspješno, kada smo obučili 20 uglavnom mladih osoba. Oni su napisali biznis planove i 12 najboljih biznis planova je dobilo podršku, financijska sredstva da bi otvorilo sopstveni biznis. Tako da smo nakon istraživanja koje smo radili sa našim mladim ljudima koji inače napuštaju i grad i državu i odlaze u inostranstvo zbog zapošljavanja ali i ostalih stvari, onda smo ih pitali šta bi moglo da doprinese njihovom ostanku ovdje. Jedan od prijedloga je bio da se između ostalog organizuje preduzetnička obuka kako bi unaprijedili svoje sposobnosti i pokušali se ostvariti u privatnom biznisu. Tako da smo mi raspisali javni poziv za 50 učesnika. Nažalost nam se javilo samo 28 nakon dva mjeseca raspisanog javnog poziva, što onako malo iznenađujuće bilo. Svi polaznici prolaze 4 modula obuke, a to su digitalna ekonomija, uslužni sektor i poslovanje, preduzetničke vještine i metodologija izrade biznis planova. Svaki od polaznika će izraditi biznis plan za sopstveni posao kojim se namjerava baviti. Posebna komisija će vrednovati svaki od planova, naročito njegovu održivost na duže staze. Možda je upravo zbog ovakve selekcije održivost poslova koji su pokretani prošle godine na isti način znatno iznad svjetskog prosjeka koji iznosi tek oko 30%, dok je u Bijeljini opstalo 10 od 12 poslova. Generalno statistike za opstanak start-upova su vrlo niske. Znači nekih 30% od 100% uspije da preživi pod navodnicima. Mi imamo malo drugačije iskustvo sa našim novim preduzetnicima od prošle godine, a to je da evo već preko godinu dana od 12 koji su registrovani i pokrenuti, 10 još uvijek posluje prilično uspješno. Tako da je možda to i motivacija ostalima da se usude, da krenu u nešto što će omogućiti izvor prihoda i biti nešto možda i inovativno i novo za naš grad. Nagrada za dobar biznis plan i pomoć za pokretanje vlastitog posla i prošle godine je bila 8.000 maraka. Tada je sufinansijer bila Evropska unija koja je obezbijedila sredstva preko Međunarodne organizacije rada. Ove godine nije bilo stranog donatora, ali je gradska uprava prepoznala da se radi o aktivnosti koja daje odlične rezultate u praksi i da je ne treba prekidati, zbog čega je sada cjelokupan iznos izdvojen iz gradskog budžeta. Poslovi kojima se želi baviti prijavljeni je šarolik i gradska uprava ne postavlja nikakve uslove po tom pitanju jer ne želi sputavati preduzetnički duh i želju pojedinaca da se pokažu i dokažu na tržištu. Osim volje i samoodrživosti, Komisija za vrednovanje startup planova su dokazivali i po čemu je njihov projekat drugačiji od već postojećih i zašto bi se kupac ili budući korisnik odlučio baš za njih. Ta posebnost je pomogla u njihovom održanju u proteklih 12 mjeseci. Imate spektar, imate od pružanja pravnih usluga za određene oblasti preko kafića koji su otvoreni, koji imaju opet nešto što ostali kafići nemaju, do osoba koje su kreativne, koje se bave proizvodnjom namještaja od paleta. Na primjer, djevojka jedna, i to je onako fascinantno zaista, je krenula s tim, sada radi čak i namještaj od drveta i neke posebne vrste smole, što je jako, jako traženo, i ona sada čak izvozi. Tako da je jako moguće uspostaviti sopstveni biznis, naročito ako je kreativan, inovativan i može se zaista ostvariti. Bitno reći da od tih 12, znači 10 još uvijek funkcioniše jako dobro i nadamo se da će tako i ostati, zapošljava 20 ljudi, znači 20 porodica živi od
tih novih, novoosnovanih preduzetničkih radnji. Ovaj program se realizuje pod motom Nauči i zaradi, odnosno Uči i radi, i predstavlja začetak mnogo šire ideje dijela zaposlenih u gradskoj upravi. Oni, kako se mogli nezvanično saznati, između ostalog žele, po ugledu na Banja Luku ili druge gradove, pokrenuti i moderno nazvane hubove ili mjesta na kojima bi mladim ljudima koji završavaju fakultete obezbijedili zajednički besplatan poslovni prostor i internet konekciju. Oni bi, nakon što pronađu zainteresovanog investitora iz Srpske ili svijeta za svoju poslovnu ideju, uz možda i finansijsku pomoć grada, ako dokažu društvenu korisnost, pokretali sopstvene projekte i obezbeđivali zaradu za sebe, ali možda i za druge ljude. Takvi projekti su se pokazali kao izuzetno uspješni na svjetskom nivou, od Amerike do, recimo, Vijetnama, jer danas je, kako se naglašava, ideja za posao ili, moderno rečeno, biznis najskuplja stvar na svijetu.